Velika su očekivanja i od sutrašnje sjednice Centralnog popisnog biroa. Izvješće ministara upozoravaju Agenciju za statistiku da preuzme odgovornost, dogovori metodologiju i objavi rezultate popisa stanovništva. A u samoj agenciji bez pomaka i usaglašenih stavova. Direktor Agencije za statistiku Bosne i Hercegovine mora da preuzme punu odgovornost i konačno stane u kraj trakavici oko objavljivanja rezultata popisa. Izvješća ministara za agenciju imaju samo jednu poruku. Ona je za ovo nadležna, ovlaštena i u tom smislu naša poruka je da bez ikakvog daljeg odlaganja u skladu sa zakonom o popisu i u skladu sa preporukama međunarodnog monitoring tima i međunarodnim standardima se usvoji jedinstven program za obradu podataka. Od direktora agencije i njegova dva zamjenika očekujemo punu profesionalnost, očekujem od direktora da zaista shvati prije svega svoju odgovornost koja mu proističe i zakona o popisu stanovništva Bosne i Hercegovine. Osmanović očekuje od direktorice Zavoda za statistiku Republike Srpske da napravi iskorak. Kaže, dobro je da je prihvaćeno da 120.000 popisanih budu rezidenti, ali onda ih treba obraditi kako propisuje zakon. Dakle, mora im biti uzeta u obzir nacionalna pripadnost. Sve ostalo nije ustavno. Dakle, takva rješenja su pravno ništavna jer niko nema pravo niti mogućnost da mijenja podatke koji se nalaze u potpisnicama. Zvizdić je naglasio kako iznosi jedinstven stav Vijeća ministara, no čini se da tako ne misle sve njegove kolege. Svako od nas ko po ovom pitanju govori, govori u svoje ime, znači sa imenom i prezimenom i funkcijom, ali ne u ime Savjeta ministara. Ja zastupam stav da Savjet ministara ovo pitanje ne presjeca na bilo koji način i u to unosi neku političku odluku, nije za to ni ovlašten. U samoj agenciji, kako nam kažu, nije bilo prethodnih dogovora. Potvrđeno nam je da nije došlo do približavanja stavova. Obzirom da je direktor agencije odsutan na službenom putu od ponedjeljka i da se tek sutra vraća sa istog puta, mi nismo imali mogućnosti uopšte da imamo neke dodatne dogovore, niti bilo kakve vrste komunikacije, tako da ja na neki način uopšte nisam upoznat sa namjerama direktora, isto tako ne znam i stavove zamjenika direktora. Bilo kakvo dalje odugovlačenje dovodi u opasnost objavu rezultata popisa, a bez tih rezultata ne možemo napraviti ni korak dalje ka Evropskoj uniji. Kome će pripasti ruski dug, a kome višak rezervi iz Centralne banke Bosne i Hercegovine, pitanja su oko kojih se u Republici Srpskoj i dalje vodi polemika. Ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Mirko Šarović poručuje kako se ništa ne dešava, riječ je, kaže, o manipulacijama Milorada Dodika. Ponovio je da Savez za promjene neće dozvoliti da trećina novca od ruskog duga prema Bosni i Hercegovini završi u budžetu Republike Srpske. Namjenu 70 miliona maraka kao i 200 miliona dobiti od Centralne banke Bosne i Hercegovine odredit će srpski predstavnici u Sarajevu. Šarović napominje i da predsjedništvo Bosne i Hercegovine još nije utvrdilo pregovaračku poziciju kada je u pitanju ruski dug. Nikakvih dogovora sa ruskom stranom u tom smislu nije bilo, niko nije putovao u Rusiju, nema nikakve isplate u gotovini ili u nečem drugom, ali neće bilo ko iz vlade Republike Srpske da dijeli ova sredstva. Pa zašto smo mi ovdje u savjetu ministara? Pa zašto oni ne daju da mi dijelimo sredstva od dobiti od elektroprivrede? Pa zato što su oni za to nadležni. Republika Srpska nikada neće izgubiti svoju jednu trećinu sredstava ili opreme ili dobara kad god se ovo pitanje razriješi. Predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović potvrdio je da će njegova stranka u parlamentarnu proceduru uputiti svoj prijedlog izmjena izbornog zakona o pitanju grada Mostara, a on glasi: Gradsko vijeće sastoji se od 35 vijećnika koje neposredno biraju birači koji su upisani u centralni birački popis za glasanje na teritoriju cijelog područja grada Mostara. Najmanje 3 člana svakog konstitutivnog naroda i jedan pripadnik ostalih bit će zastupljeni u gradskom vijeću. Gradonačelnik će se birati kroz gradsko vijeće. Predsjednik SDA Bakir Izetbegović jučer je kazao da je prijedlog HNS-a neprihvatljiv. Čović je kazao da u HNS-u ostaju otvoreni za nove prijedloge, te da razgovora na nivou predsjednika sa SDA više neće biti. Mi ćemo s tim predlogom ići u parlamentarnu proceduru i nikakvih problema nema da otklonimo sve ono što neko misli da nije urađeno na najvišim mogućim standardima, da bi Mostar
i kroz izborne zakonodavstva ostaje jedinstven grad bez bilo kakvih podjela, da izbore organiziramo normalno kao i svim drugim sredinama drugih desetog. Mislim da na temu Mostara više sa SDA neće biti razgovora što se tiče predsjednika stranke. Da li će na lokalnom razinu neko to razgovarati, u to uopće ne ulazim, do sad i niko nije sputavao ni jedne ni druge. SIPA je otvorila istragu o Balkan Investment banci. Prije desetak dana upućen je zahtjev da im se dostavi ovjerena kopija zapisnika deviznog inspektorata Republike Srpske o izvršenoj kontroli navedene banke koja je urađena 17. decembra 2013. godine. Na ovaj zahtjev institucije Republike Srpske još nisu odgovorile. Zapisnik o izvršenoj kontroli mi smo davno dostavili MUP-u Republike Srpske i specijalnom tužilaštvu i BIB-u. Možda ga je tražila i SIPA, ali ja ga još nisam dobila. Ako nam stigne njihov službeni zahtjev, postupit ćemo u skladu sa zakonom, rekla je direktorica deviznog inspektorata Zorica Cvijanović. A za nabavku lijekova, Klinički centar Univerziteta u Sarajevu izdvajao je više novca nego što je bilo potrebno. Opremu se nabavljali bez potrebnih tenderskih procedura, a uočene su i razlike u fakturisanim cijenama u odnosu na ugovorene. Utvrdila je ovo Federalna uprava za inspekcijske poslove, a odnosi se na poslovanje u 2015. godini. Federalna uprava za inspekcijske poslove je na zahtjev Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu u prethodnom periodu izvršila sve obuhvatan i detaljan inspekcijski nadzor nad radom Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu za period poslovanja tokom 2015. godine. Utvrđen je niz nepravilnosti pri nabavci lijekova i potrebne opreme. Niz nepravilnosti u prometu lijekova i medicinskih sredstava, te nelogičnosti, neslaganja i diskontinuitet u odnosu na stanje u poslovnim knjigama, kao i u ispunjavanju financijskih obaveza po pitanju zaprimljenih faktura. Sve ovo tvrde iz uprave, razlog je da se u cijelu priču uključe i pravosudni organi. Sveobuhvatna informacija je pripremljena i bit će upućena kantonalnom tužilaštvu u Sarajevu. Pored ovoga, iz uprave su najavili pojačane inspekcijske kontrole. Inspektori će provjeravati rad privrednih subjekata u međuostalim zdravstvu, zapošljavanju, ugostiteljstvu te turizmu. Kontrole će se najavljeno iz Federalne uprave za inspekcijske poslove vršiti u toku, ali i mimo radnog vremena. Inspekcijski nadzor također će biti intenzivirani u pogledu nelegalnog prometa vozila te prijevoza ljudi i roba, a poseban naglasak će biti stavljen i na kontrolu uvoza proizvoda na sadržaj štetnih i otrovnih supstanci, kao i kontrolu uvoza i zdravstvene ispravnosti lako kvarljivih roba. Iz Federalne uprave za inspekcijske poslove apeluju na sve privatne subjekte kao i na građane da poštuju zakon i propise. Naglašavamo da će inspekcije, ukoliko u vršenju kontrola konstatuju grubo kršenje zakona, a to prema nama upravo predstavlja kršenje zakona o fiskalnim sistemima i neposjedovanje potrebne registracije za rad, inspekcije biti primorane pored financijskog sankcionisanja da izriču mjere zabrana rada. Pojačane kontrole vršit će inspektori na granicama. 30 radnika Tuzla Kvarca u krugu fabrike već treći dan štrajkuju glađu. Vidno su iscrpljeni, ali poručuju da neće odustati od borbe za temeljno ljudsko pravo, pravo na rad i život dostojan čovjeka. Radnici su danas demantovali navode ministra industrije, energetike i rudarstva Srđana Mićanovića da Tuzla Kvarca nije ni imao koncesiju, pa mu tako nije ni oduzeta. Jasno piše razlog zbog čega se suspenduje ova odluka. A razlog je zbog postojanje krivičnog postupka koji je pokrenut pred nadležnim pravosudnim institucijama Tuzlanskog kantona. Ovaj zaključak je nezakoniti s aspekta svih pozitivnih zakonskih propisa iz razloga što niko nije kriv dok se ne utvrdi njegova odgovornost pred nadležnim sudom. Mi ćemo štrajkovati dok god ne dobijemo pravo na rad. Znači da radimo, da počnemo da radimo. Mi nećemo odustati i izaći iz ovoga kruga po cijenu života dok ne počnemo raditi. Iz godine u godinu broj nezaposlenih u Bosni i Hercegovini se smanjuje, tako kažu podaci Agencije za rad i zapošljavanje. Povećana je potreba poslodavaca za radnicima, a u odnosu na prošlu godinu veća je za 16%. Što se tiče inostranstva, najveća ponuda i najbolja saradnja ostvarena je sa Slovenijom i Njemačkom. Njemačka od 1. januara olakšala je pristup svom tržištu rada za građane Bosne i Hercegovine, jer dozvole za rad sada imaju i one osobe čija zanimanja se ne nalaze na listi deficitarnih zanimanja u Njemačkoj. Tokom prošle godine 870 radnika zaposleno je u Njemačkoj na poslu njegovatelja. To je jedini sporazum koje je Vijeće ministara potpisalo sa Njemačkom i mi samo, dakle, kao agencija smo nositelji tih aktivnosti provođenja tog sporazuma. Što se tiče drugih zanimanja, dakle, za druga zanimanja ne postoji sporazum i
Dakle, svi drugi koji su otišli, nisu otišli preko Agencije za rad za zapošljavanje Bosne i Hercegovine i mi u tom smislu nemamo te podatke. U prva dva mjeseca 2016. godine putem Agencije za rad i zapošljavanje u Njemačkoj je zaposlenje dobilo 228 osoba. U posljednje tri godine agencija uspješno sarađuje sa Zavodom za zapošljavanje Republike Slovenije. Najtraženija zanimanja u Sloveniji trenutno su vozač, varilac, zidar, hidroizolater i elektroizolater. U 2016. godini za prva dva mjeseca zaprimljeno je ukupno 590 oglasa za zapošljavanje 1158 osoba. Od toga su potpisana 763 ugovora o radu i izdato je 513 radnih dozvola za građane Bosne i Hercegovine. U poređenju sa istim periodom 2014. broj nezaposlenih u 2015. godini kontinuirano se smanjuje. Povećana je potreba za novim radnicima. U odnosu na prethodnu godinu potreba za zapošljavanjem novih radnika veća je za 16%. Najveći broj evidentirane nezaposlenosti čine osobe sa trećim stepenom obrazovanja, KV radnici. Francuska će Bosni i Hercegovini izručiti Radomira Šušnjara, osumnjičeno da je u Višegradu u proljeće 1992. godine učestvovao u zločinu poznatom kao živa lomača, kada je u jednoj kući u Pionirskoj ulici prisilno dovedeno i zatvoreno, a potom živo zapaljeno oko 60 bošnjačkih civila, među kojima je bilo i žena i djece. Ovu odluku u sudu u Parizu donio je nakon višemjesečne pravne procedure. A u kantonalnom sudu u Sarajevu počelo je suđenje Mustafi Divjanu, Feridu Deliću i Ali Gazibari, optuženim za zločine u aprilu 1993. na području Iliđe nad srpskim zarobljenicima dovedenim iz logora Silos i Krupa u opštini Hadžići. Sva trojica su optužena za mučenje, nečovečno postupanje i nanošenje velikih patnji, a Divjanu i Deliću na teret su stavljena i ubistva, prenosi BIRN. Demonstranti izrevoltirani odlukom predsjednika Makedonije Đorđa Ivanova da abolira aktere afere bomba izašli su na ulice i demolirali predsjednikovu kancelariju. Kordon policije ih je spriječio da dođu do zgrade, nakon čega su demonstranti jajima gađali policiju. Lider makedonske opozicije Zoran Zaev rekao je da je predsjednik Ivanov ovom odlukom izveo državni udar. Policija u Panami izvršila je raciju u sjedištu advokatske kancelarije Fonseca zbog masovnog curenja miliona dokumenata u medije, nakon čega je otkriveno da pojedini klijenti izbjegavaju plaćanje poreza i sankcije. Advokatska kancelarija negira bilo kakvu krivicu, te tvrdi da je žrtva hakerske afere, te da su objavljene informacije pogrešno protumačene. U Siriji se održavaju izbori za parlament, drugi po redu od početka oružanog sukoba. Centralna izborna komisija očekuje da bude otvoreno oko 7000 izbornih mjesta u cijeloj zemlji, osim u provincijama Idlib i Raqqa, koje kontrolišu terorističke grupe Al-Nusra i ISIL. U dijelovima Sirije pod kontrolom snaga predsjednika Bašara Asada jutro su otvorena birališta na kojim građani glasaju za novi saziv parlamenta. Protivnici režima odbacuju te izbore kao nezakonite. Glasačka mjesta su otvorena jutro su 7 sati po lokalnom, odnosno 6 po srednjoevropskom vremenu na području pod vladinom kontrolom, što čini oko 1/3 ukupne teritorije Sirije i obuhvata oko 60% stanovništva te zemlje. Ovi izbori koji se održavaju su potpuno nezakoniti. Još uvijek se u zemlji odvija rat i ljudi se ubijaju. Rat protiv ISIL-a i dalje se nastavlja. Naravno da su ovi izbori nezakoniti jer ostatak ljudi je zabrinut što se dešava u zemlji. Vlada samo traži mišljenja onih koji ih podržavaju. Izbori se podudaraju sa početkom druge runde mirovnih pregovora u Ženevi između vlasti i opozicije, koji imaju za cilj okončanje petogodišnjeg konflikta u Siriji, pri čemu najveći kamen spoticanja u razgovorima predstavlja budućnost Asada na čelu zemlje. Očekuje se da će na današnjim izborima Asadova stranka zadržati većinu u sirijskom parlamentu. Ja ne vjerujem u ove izbore, a također nisam vjerovao ni u one prethodne. Imena na listama su unaprijed bila određena, a predsjednik Bašar al-Asad želi pokazati svijetu da još uvijek postoji država. Međutim, ja mislim da se vlada raspada. Ovo su drugi parlamentarni izbori u Siriji od izbijanja rata 2011. godine, pri čemu je prvobitno 11.341 kandidat podnio dokumente za učešće u trci za jedno od 250 mjesta u parlamentu. U trci je na kraju ostalo oko 3.500 kandidata, dok su se drugi povukli navodeći da nemaju šanse da pobjede. U sicilijanskom prolazu spašena su 2154 migranta. Brodovi italijanske obalne straže i vojne mornarice, jedan norveški brod iz Frontexa, Evropske agencije na granicama Evropske unije, jedan grčki trajekt,
učestvovali su u koordiniranim operacijama koje je vodio operativni centar italijanske obalne straže u Rimu. Ujedinjeni narodi napravili su istorijski korak ka većoj transparentnosti tajnovitog procesa izbora sljedećeg generalnog sekretara time što su svim članicama dale priliku da ispitaju kandidate. U naredna tri dana u UN-u će programe predstaviti 8 kandidata, među kojima su 4 iz bivše Jugoslavije te 4 žene. Kandidature su prije Vuka Jeremića podnijeli Igor Lukšić, bivša šefica hrvatske diplomatije Vesna Pusić, bivši predsjednik Slovenije i dugogodišnji funkcioner UN-u Danilo Tirk i bivši makedonski ministar i predsjedavajući u Generalnoj skupštini UN-a Srđan Kerim. Priča se da je pronađeno izgubljeno djelo italijanskog baroknog majstora Caravaggiova. Pokažu li se glasine tačnima, pronađeno ulje na platnu moglo bi vrijediti više od 120 miliona dolara. Rad je pronađen sasvim slučajno kada su vlasnici kuće u blizini francuskog grada Toulouse zbog rupa u krovu popravljali tavan. Svjetlo i energija tipični su za Caravaggia. Nema ni jedne pogreške i naslikana je sigurnom rukom. Sve su to stilske odrednice koje je čine autentičnom. Platno u pitanju zasigurno je originalno djelo majstora iz Lombardije. Prepoznatljivo je čak i bez opipljivog i neospornog dokaza. Preostala je još vremenska prognoza. Hvala na pažnji i doviđenja do 19 sati.